Ako Crna Gora ponovno uvede doprinose na zdravstveno osiguranje, plaće radnika biće smanjene za gotovo 11%. Ja vjerujem da u cjelokupnoj situaciji, gledano i lokalno i globalno, da su i ove sadašnje plate niske i da ne odgovaraju potrebama građana. Tako da svaki potez vlade koji vodi smanjenju plate nije dobar. Meni je bitno da bi mi mogli da liječimo svoje djecu i svojih roditelja. Budžet za zdravstvo 2020. iznosio je 281,5 miliona eura, dok je godinu kasnije bio 303 miliona. Ove godine, nakon ukidanja doprinosa, iznosi 332 miliona eura. Uprkos povećanju, ministar zdravlja Dragoslav Ščekić upozorava da je zdravstveni sistem u Crnoj Gori ugrožen zbog ukidanja doprinosa na zdravstveno osiguranje. Ostao je, kaže, bez 200 miliona eura prihoda. Ministar zdravlja ističe da apoteke Crne Gore u prethodnom periodu zbog dugova nisu mogle na vrijeme nabavljati dovoljne količine lijekova. Smatra da su doprinosi na zdravstveno osiguranje neophodni, ali da vlada treba odlučiti o njihovom obimu. Premijer Crne Gore u tehničkom mandatu kaže da zdravstveni sistem, barem u narednoj godini, neće biti ugrožen jer ima dovoljno novca u budžetu, ali da ne treba zanemariti ideju o vraćanju doprinosa na zdravstvo. Ne znam što bi moglo da košta politički, ali najviše bi koštalo politički bilo koga. Bilo onoga koji je ukinuo doprinose ili onoga koji bi vratio da nam kolabira zdravstveni sistem. S druge strane, iz pokreta Evropa Sad, na čiji prijedlog su ukinuti doprinosi, navode da bi njihovo ponovno uvođenje dovelo do smanjenja plaća i povećanja poreznog opterećenja za poslodavce. Dodaju kako nije tačno da nije bilo novca za lijekove, te da je ministar sam sebe demantovao raspisivanjem tendera za nabavku prije zvaničnog stupanja na snagu rebalansa budžeta. Tvrde da je program višestruko uspješan. Povećana je minimalna zarada na 450 eura, prosječna zarada na preko 700 eura, što je očuvalo životni standard građana od inflacije uzrokovane eksternim faktorima. Zarade medicinskom kadru su povećane za preko 30%. Profesor ekonomije i predsjednik Crnogorskog udruženja poslodavaca Vasilije Kostić smatra da je ukidanje doprinosa bio opasan eksperiment za zdravstvo, te da vlada nije pred izborom nego pred obavezom da ih ponovo uvede. Međutim, upozorava da se ne može vratiti na raniji model. Privrednici neće tako lako pristati na nešto slično, jeste da se sad taj doprinos ponovo stavi na teret privrede, imajući u vidu da su nove okolnosti, a to je da su privrednici, odnosno privreda, već izloženi po osnovu programa Evropa sad ozbiljnom rastu minimalnih zarada za preko 80%. Politički akteri ove priče međusobno se optužuju za populizam, dok struka upozorava da bi loša rješenja znatno usporila ekonomski rast zemlje. Jedino u čemu su naši sagovornici saglasni jeste da u Crnoj Gori dominiraju politički nad ekonomskim interesima. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Podgorica.